Goste iz Bratskog Pinerola koji u Derventi borave od utorka primio je načelnik opštine Derventa Milorad Simić. Delegacije dvije opštine, bratimljene prije 10 godina, u prijatnom polučasovnom razgovoru rasmijenili su riječi dobrodošlice i lijepih iskustava dobre saradnje, koja se ne odnosi samo na humanitarni segment, već na mnogo više toga. Nekolicina italijanskih firmi ipak funkcionuše u Derventi. Ništa nije slučajno. Utoliko sam ja zadovoljniji. To malo humanitarno, kad se nešto uradi, to dobro dođe, ali nije limitirajuće. Stvar je da se znamo, da se posjećujemo, da se malo sportski, malo kulturno, a onda i po osnovu razmjene studenata, đaka, nešto uradi, pa se velika je stvar steći prijatelje. Ako smo mi stekli u njima, a imamo osjećaj da su oni stekli u nama, onda smo došli do svoga cilja. Ja sam već ovdje drugi put i poneću odavde izuzetne utiske. Ovo je jedna divna komunita, ovo je jedna divna zajednica koja stvarno zaslužuje naše prijateljstvo i zaslužuje čak da razvijemo to prijateljstvo mnogo više i mnogo dublje. Potom su svi zajedno prisustvovali svečanosti koji su za donatore iz Italije pripremili članovi udruženja djece i roditelja sa posebnim potrebama Sunce. Prigodan kulturno-umjetnički program u Centru za kulturu pripremljen je u znak zahvalnosti italijanskoj braći za sve što su učinili za Derventu u posljednjih 18, a za udruženje Sunce u posljednjih 10 godina, predvođeni organizacijom Arco Baleno, čiji je predstavnik počasni građanin Dervente, ali i za sportiste Miru i Vedranu, koji su učestvovali na specijalnim olimpijskim igrama u Los Angelesu i osvojili 3 medalje. Cittadino onorario di Derventa. Biti počasni građanin Dervente za mene je jedan kruna jednog dubokog procesa koji je počeo pre 18 godina kada sam došao sa mojom grupom ovde u Derventu, to jest u zonu koju niko nije hteo da poseti i za koju niko nije hteo da zna. Grupa Arco Baleno 2 puta godišnje doznačuje udruženju Sunce određena finansijska sredstva koja pomažu rad udruženja u raznim segmentima. Tu je dnevni boravak za djecu, odnosno za omladinu sa smetnjama u razvoju, sportske aktivnosti, pa evo i ovaj odlazak Vedrane Nović i Mire Vasić u Ameriku na ljetne specijalne olimpijske igre, u stvari je plod saradnje, odnosno pomoći grupe Arco Baleno i načelnika opštine. Opštine Pinerolo i Derventa sutra će na slavu i dan opštine još jednom potvrditi 10-godišnju bratsku saradnju.